Poštovana gospođo Ašton, vaše ekscelencije, kolege ministri, veliko mi je zadovoljstvo da sam danas u jedinici da potpišem sporazum o bezbednosti informacija između Evropske unije i Republike Srbije. I'm really glad to have this opportunity today to sign this agreement on security and procedures. Ovaj sporazum je znak dalje približavanja Srbije Evropskoj uniji. This agreement represents a sign of further service getting closer to the European Union. On podrazumeva utvrđene procedure i obaveze čuvanja tajnih podataka koje se mogu. It refers to the established procedure of keeping the confidential data in the Union. On predstavlja i preduslov za naše približavanje bezbednostnim strukturama Evropske unije. This agreement also presents a prerequisite for us to get closer to the security community. Bilo da je reč o vojnoj ili policijskoj sigurnosti. Takođe, ovaj sporazum je i preduslov za učešće naših snaga i vojnih i policijskih u mirovnim misijama Evropske unije. And also this agreement presents a prerequisite for the participation of our forces, both military and police ones, within peacekeeping missions in the European Union. Kao što smo vas informisali više puta i moj kolega ministar Šutanović, ministar odbrane, i ja, želja Republike Srbije da naši pripadnici vojske i policije učestvuju osim u mirovnim misijama Ujedinjenih nacija i u mirovnim misijama Evropske unije. Well, my colleagues, Mr. Shatanovitz and myself, have already informed the United Nations that the desire of the Republic of Serbia is to send its participants, both police ones and military ones, to the peacekeeping missions, not only ones of the United Nations, but also of the European Union. Što će svakako doprineti još većem podizanju kredibiliteta naših odrednih snaga u celini, znači i deo. And this is going to contribute to the raise of our defense forces and generally when we speak about security issues on a much higher level. Mi smo u razgovorima koje smo imali sa gospođom Ashton ukazali i na veoma dobru saradnju, regionalnu saradnju koju imamo sa našim kolegama u regionu i u oblasti odbrane i unutrašnjih poslova. And during my meeting with the Lady Ashton, we underlined the really good and developed cooperation, regional cooperation, which we have with our colleagues from the region, both in the field of defense and internal affairs. Jer je očuvanje mira i stabilnosti, borba protiv kriminala, terorizma i svih drugih pojavnih oblika kriminaliteta temeljna vrednost naših ministarstava i naših kolega u regionu.